Vlada Republike Srbije i Ministarstvo građevinarstva su izdvojili 6 miliona evra i uložili izgradnju nove, savremene, moderne fabrike vode. Ona je izgrađena, završena 5. decembra 2018. godine. Grad Užice sada treba da sprovede kompletnu proceduru vezano za probni rad, upotrebnu dozvolu koja će na kraju omogućiti građanima Užica da piju najkvalitetniju vodu i to upravo iz jezera Vrúci i mi se nadamo da će to biti upravo u periodu kako je i gradonačelnik Užica rekao u narednih mesec dana. Najveći problemi kao što je bio nestanak vode pre nekoliko godina na akumulaciji Vrúci, prouzrokovan pojavama algi mogu prevazići onda kada postoji odgovornost i onda kada postoji entuzijazma. Naime, zalaganjem Ministarstva za građevinu i saobraćaj kao i aktivnosti koje su sprovodile grad Užice i Agencija za zaštitu životne sredine, napravljena je nova fabrika vode. Ono što nas očekuje u narednom periodu, a to je da uradimo isprobavanje samoga sistema, njegovo puštanje u rad i da konačno građani Užica dobiju novu fabriku koja će ovoga puta pružati vodu koja je zasigurno uvek čista, pouzdana i po najvišim evropskim standardima. Zahvaljujući pomoći Vlade Republike Srbije, predsjednika, potpredsjednice Vlade Zorane Mihajlović, koja je lično bila uključena prethodne 2-3 godine u rešavanje najvažnijeg problema za grad Užice, redovnog snabdevanja pijaćom vodom. Mi smo završili sve radove vezane za dogradnju, rekonstrukciju fabrike vode, uvođenje praktično potpuno novog tehnološkog procesa, čime smo dobili jednu od najmodernijih fabrika za preradu pijaće vode i u Srbiji i u široj okolini. Sada je na nama Užičanima da sprovedemo te neophodne radnje u dogovoru sa Ministarstvom zdravlja, sanitarnim inspekcijama, da obezbedimo da određen broj dana što je neophodno 50.000 građana Užica se snabdeva vodom iz cisterni i da u najkraćem mogućem roku praktično vratimo se na akumulaciju Vrútke kao izvor snabdevanja pijaćom vodom grada Užica, čime ćemo, verujem, narednih mnogo decenija rešiti pitanje redovnog snabdevanja vode za naše buduće generacije Užičana. Mi verujemo da će to biti u narednih mesec dana, krenut ćemo naravno ranije, taj proces zahteva 15 do 20 dana vršenja neophodnih analiza kao dokaz da građani mogu sa sigurnošću da krenu da koriste vodu sa akumulacije Vrúci. A sad ćemo